I danas i sutra u našoj zemlji promenljivo nestabilno vreme s lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a ponegde su moguće i vremenske nepogode. Topla vazdušna masa zadržava se iznad Balkana. Danas u Srbiji 31 stepen. U petak stabilizacija vremena, pretežno sunčano i još toplije s temperaturom do čak 33 stepena. U Srbiji do kraja dana pretežno sunčano, toplo i nestabilno. Posle podne i uveče, uz promenjivu oblačnost, očekuje se kiša ili pljuskovi s grmljavinom. Ponegde su mogući obilni pljuskovi i pojava grada. Najviša dnevna temperatura od 28 do 31 stepen. Tokom noći pljuskovi s grmljavinom očekuju se na severu i zapadu Srbije.